Gerdan Valjevo. Gerdan Valjevo. Da ovde gledamo Želina, Kolubara i sve neka čudesa i Božina sačuva.
Dragi posjetioci, draga publiko, žiri koji je bodovao tehnički nastup, umetnički utisak, kvalitet kostima, nošnje i muziku, povlači se sada u etnocentar Tadića Mlin, kao i svih učesnika. Desio se mali pek na instrumentu harmonika. Raspala se prvo. Mnogi su bili komunicirani da pozajme harmoniku, ali nisu baš bili u toj sekundi brzi da odluču da ili ne. Prvi koji je odmah odreagovao je rekao evo ti moja harmonika i time zaslužio od kolega veliki aplauz i čestitke. Todorović Branko, Kult Frula C iz Brusa za Fair Play. Svaka ti dar, Branko. I dođi da dobiješ svoju diplomu. Hvala. Počinje proglaš nošnja. Kategorija narodna nošnja. Centar za negovanje kulture Srba. 7 kruna Kraljevo. Sad dođe da primeti znanje za kategoriju narodna nošnja. Nošnja za lazaričke običaje. Hvala. Molimo da dođe predstavnik 7 kruna Kraljevo. Evo ga, čestitamo. Za tradicionalno sviranje i pevanje priznanje dobijaju iz KUD-a Zubin Potok, Kosovo i Metohija, Frular Slobodan Lekić i pevač Vukovan Utlić. KUD Zubin Potok. Priznanje za tradicionalno sviranje i pevanje. Predstavnik Zubinog Potoka, molimo da dođe, pomožite kolegi. Ženski vokalni solista kategorija. Ženski vokalni stolica, gospođa Gina Nikolić, KUD Semberija Bijeljina. Vi ste iz KUD Semberija Bijeljina. Imamo predstavnika, čestitamo. Čestitamo, predstavnike primio pehlatno. Imamo još jedan poziv kolege iz Zubinog Potoka. Ako ih vidite, čujete, neka dođu. Idemo dalje. Muški vokalni solista. Kategorija muški vokalni solista, Vukašin Vujović, KUD Gradimir Beograd. Da dođe Vukašin Vujović, KUD Gradimir Beograd, po svoje priznanje. Kategorija orkestri. Treće mjesto. KUD Marmorak, tamburaški orkestar. Tamburaši iz Marmorka, opština Kovin. Evo je, bravo. Treće mjesto. Predsjedniče. To je treće mjesto orkestri KUD Marmorak, tamburaški orkestar, opština Kovin. Čestitamo. Aplauz za kolegu. Bravo. Drugo mjesto kategorija orkestri. Prvi Partizan KUD iz Užica.
Molimo predstavnika da dođe. Zlatibor Čajetina. Muški vokalni solista dolazi Vukašin Vujović iz Kudgadin iz Beograd. Upravo nam je došao, probio se, čestitamo ti Vukašine, najbolji vokalni solista. Bravo. Kategorija orkestri da nam dođe predstavnik koji potpisa Nužnice za drugo mesto i za prvo plus Zlatibor iz Čajetine. Sada imamo kategoriju ženska pevačka grupa. Ženska pevačka grupa. Pobjednik je Kud Frula C. Brus. Male konsultacije, molim. Ženska pevačka grupa Frula C. Brus i muška pevačka grupa Kud, odnosno Centar za očuvanje tradicije Srba, 7 kruna Kraljevo. Naše rasinke. Čestitamo pobedniku Kud Zlatibor Čajetina u kategoriji orkestru. Bravo! Sa srećom ponerimo Zlatibor u opštinu Čajetina. Sedam kruna za mušku pevačku grupu. Čestitamo Kraljevo! Bravo! Bravo! Još jedan poziv, da. Prvi partizan Užice dođe predstavnik i uzme svoje priznanje za drugi orkestar večeri i takmičenja. I naši sjajni momci iz Kuću i Potom. Članovi žirija, možemo li da počnemo? Dame i gospodo, članovi žirija, možemo li? Mikrofon ćete dobiti. Zovani mikrofon. Evo ovaj mikrofon. Informacija za sve učesnike, takmičare, predstavnike medije i drage goste. Na ekranu će se pojaviti ime orkestra, odnosno Kuda. Bio je tvoj predstavnik Branko Todoroviću, čestitamo ti, bio je predstavnik tvojeg Kuda za fair play i dobio si hvala. To Branko. Ovo je Branko Todorović, čestitamo za fair play, bio je predstavnik tvog Kuda i uzeo diplomu. Evo je. Ovo je Branko Todorović, šampione Platevine kolege i veliko ti hvala za fair play. Harmonika Frula C. Brus. Bravo. I samo da kažemo ko je broj 1, ko je broj 2. Sad zvojite. Broj 1 je... Radojica Kuzmanović, broj 2. Gospodin Srba Ninković. Broj 3. Gospođa Boba Đurić. 4. Gospođa Sanja Radinović. I 5. Gospođa Jasna Bjeladinović. Ajde da pređemo na prvi put. Tehnički elementi, umetnički utisak, muzika,
kostimi. Kao što vidite gore, tako žiri boduje. Težinu nastupa, umetnički utisak, muzika, kostimi. Možemo da počnemo. Večeras je prvo društvo nastupalo kod Boduje se od 50 do 100. Svaki član žirija ima pravo da kaže svoj utisak, svoju ocenu od 50 do 100. Zatim kompjuter pokazuje na ekranu bodove, bodovi se sabiraju u tom trenutku posle pete ocene mi imamo rezultat za taj kut i tako režemo dalje i neke sa srećom svima. Dakle, još uvijek niko ne zna ko je pobedio, na osnovu bodova žirija i žiri još ne zna, sam kompjuter kad sabere ocene znaćemo. Sa srećom svima, ovo je najotvoreniji mogući način bodovanja. Idemo. prva koreografija se zvala igre iz okoline Leskovca, Kud Mramorak. Kud Mramorak, opština Kovin za tehničke elemente. Izvolite. 60 poena, prva ocena. Druga ocena. 60 poena. 60 poena za tehnički utisak i težinu nastupa. Umetnički utisak? 58. 60. 60. I idemo ocenu za muziku. 65 bodova za kvalitet izvođenja muzike. Molim ocenu za kostim. 75 bodova za kvalitet i lepotu kostima. I imamo 498 poena za Kud Mramorak. Idemo na društvo broj 2 za igre iz Timočke krajine. Srpsko kulturno društvo Semberija. Bijeljina, Republika Srpska. Molimo prvu ocenu. 75. 73. 73. 65. 65. To su bile ocene za tehničku kategoriju težine nastupa. I idemo na ocene za umetnički utisak. Ocena broj 1. 70. 74. 74. 68. 68. I ocena za muziku. 88 muzika i za kostim. 80 bodova kostimi. Znači imamo Kud Semberija 593 boda. Hvala lepo. Idemo dalje. Kulturno društvo Frula C. Brus. Vlaške igre. Dakle, ovo su ocene za ukupne koreografije. Ocena broj 1. 60. 56. 56. 58. 58. I prva ocena za umetnički utisak. 58. 54. 55. I imamo ocenu za muziku. 80 za muziku, a za kostime? Koliko ste rekli? 70. Hvala. 491 bod za Kud Frulu C. Idemo na društvo broj 4. Društvo Rom, Čukarica, Beograd, Splet, romskih igara iz Južnog Podunavlja. Ocena broj 1. 75. 52. 52. 52. 60. I prva ocena za umetnički utisak. 65. 52. 55. I ocena za muziku. 99 za muziku. 99 za muziku, najveća ocena do sada na Samoru. I ocena za kostim. 60 bodova za kostim. I to je 490, ne, 500, 518. 518 Kud Rom Čukarica. Hvala lepo. Kulturno društvo Vreteno iz Srbobrana. Je li kod vas tako živi? Jeste? Dobro. Idemo. Tehnički nastup. 60. 60 prva ocena. 65.
75. I prva ocena za umetnički utisak. 65. 67. 67. 78. Molim ocenu za muziku. 87 za muziku, za kostime. 85 bodova za kostime, to je bilo za Put Veteno i Srbobrane. Izgledi Društvo broj 6. kulturno-umetničko društvo Milan Đ. Milićević iz Ripnja, koji su igrali igru iz Gnjilana, More, Sazlade se Crni oblak. Molimo ocenu broj 1. 78, prva ocena. 72, 78, treća ocena. I prvu ocenu za umetnički utisak. 80, 71, 78. I molim ocenu za muziku. 88 muzika, 90 bodova za kostime. Hvala žiriju. I prelazimo na društvo broj 7. Kulturno-umetničko društvo Mokra Gora, Zubin Potok, Kosovo i Metohija, sve od Štavlja pa do Golije, koreografija. 58, 58 druga, 50, treća ocena za tehnički nastup. I prva ocena za umetnički utisak. 58, 58, 55, Muzika. 75 muzika, a kostimi? 50 bodova kostimi. Hvala. I idemo na društvo broj 8. Kulturno-umetničko društvo Lazar Savić Gedža iz Vranova za igre iz okoline Niša. Džiri, je li kod vas tako? Dobro, idemo. 75, 69, 73, treća ocena za tehnički nastup. I prva ocena za umetnički utisak. 75, 75, 70, Muzika. 90 bodova za muziku. I kostim. 85 bodova za kostime. Idemo na društvo broj 9. Kulturno-umetničko društvo Krajina Beograd. Igre sa Grmeča, odnosno sa Grmeča. 71 ocena, 65 druga, 55 treća ocena za tehnički utisak. I prva ocena za umetnički utisak. 75, 68, 60. Muzika. Moment samo, izvolite. Drugo. Samo sekund, molim, da kompjuter stigne. Muzika, da ponovimo, Sanja, oprostite. 85 muzika. 75, to su bodovi za kostime. I idemo za sljedeće društvo, a to je Srpski ansambl Smilje iz Kragujevca, igre iz okoline Bujanovca. molimo prvu ocenu za tehničke elemente. 80, 76, Držimo pretpostavljenje mezu. 80, Jednu godinu. I prva ocena za umetnički utisak. 85, 77, 80, I ocena za muziku. 94 boda za muziku i da čujemo sada za kostime, nošnju, 90 bodova. Da li kod žirija sljedeći takmičar Put Mladost Donja Guštenica Litran? Gdje se slažemo? Slažemo se? Dakle, tehnički zahtevni elementi, bodovi. Izvolite.
Žiri je dao svoj odgovor, objašnjenje za Kud mladost Donja Guštarica Sol Lipljan, za igru Linđo. Za tehničke elemente u ovoj igri žiri nije dodelio bodove, to je njihovo diskreciono pravo. Hvala. I za umetnički nastup nije dodelio bodove, smatrajući da igra je trebala drugačije da se realizuje. Imamo li za muziku bodove? Promašena tema u slobodnom prevodu. 60 bodova za muziku. I da čujemo ocenu za kostime i nošnju. Da čujemo objašnjenje, izvolite gospođo Jasno. 50 bodova s obzirom da najniža ocena 50. Evo molimo gospodina Radovicu Kuzmanovića za objašnjenje rada žirija. Izvolite. Da ćemo ocenu 50 bodova i tehnički i umetnički. Svi dajemo po 50. Svi daju po 50 bodova, tehnički elementi 3 puta 50, umetnički element, odnosno utisak 3 puta po 50, muzika 60, kostimi 50. I idemo na sljedeće društvo, a to je društvo Kud Gradimir Beograd za igru, koreografiju, krajište. Tako? Idemo. Molimo ocenu broj 1 za tehničke elemente. 87. 87. 85. 90. Umetnički utisak? 75. 75. 85. 90. I idemo ocenu za muziku. 90 bodova za muziku. 85 bodova za kostime, nošnju, to je bilo za Kud Gradimir Beograd. Idemo dalje. Kulturno-umetničko društvo Dimitrije Tucović iz Lazarevca, Bosile Gradsko krajište, bila je koreografija. Možemo li žiri? Prva ocena za tehničke elemente. 80. 80. 73. 73. 77. I prva ocena za umetnički utisak. 80. 80. 74. 74. 75. Ocena za muziku. 93 boda muzika. 83 boda kostimi, nošnja, to je bilo bodovanje za Kud Dimitrije Tucović, Lazarevac. Sljedeći takmičar, društvo za negovanje tradicije i kulture Srba, 7 kruna iz Kraljeva. Molimo ocenu broj 1. Lazarice u Pčinji, koreografija. 80. 80, prva ocena. 70. 72. 83. Umetnički utisak. 80. 80 bodova. 73. 75. I ocena za muziku. 82 boda za muziku. 95 bodova za nošnju kostime. To je bila ocena za društvo za negovanje tradicije kulture Srba, 7 kroz Kraljeva. Gradsko kulturno društvo Sombor iz Sombora izveli su običajnu igru Bunjevačko prelo. Prva ocena za tehničke elemente. 88. 88. 75. 75. 78. Prva ocena za umetnički utisak. 70. 70. 72. 70. I ocena za muziku. 80 bodova za muziku, da čujemo za kostime i nošnju. 90 bodova kostimi i nošnja. Hvala. Sljedeće kulturno društvo, Bačko Dobro Polje iz Bačkog Dobro Polja. Koreografija igre iz Bosile Gradskog krajišta. Molimo ocenu broj 1 za tehničke elemente. 77. 71. Koliko ste rekli 70? 71.
77. I umetnički utisak ocena broj 1. 75. 75. 75. I ocena za muziku. 87 bodova za muziku. 83 bodova za kostime, nošnju. I idemo na sljedeće društvo, a to je društvo Ansambl narodnih igara i pjesama Đurđevdansko kolo iz Podgorice za igre, koreografiju Bjelopalanačkog polja. Prva ocena tehnički elementi. 75. 69. 55. i prva ocena za umetnički utisak. 80. 69. 55. I malo ocenu za muziku. 86 za muziku. 85 bodova za kostime, nošnju. Idemo dalje. Kulturno-umetničko društvo Bambi iz Beča koji su igrali igre iz okoline Niša. Prva ocena za tehničke elemente. 78. 75. 75. I prva ocena za umetnički utisak. 85. 75. 75. I ocena za muziku za Bambi Beč. 85 bodova muzika. 80 bodova kostimi, nošnja. Hvala. Slijedi bodovanje žirija za kulturničko društvo Milenko Topalović iz Bajine Bašte za Vlaške pastirske igre. Prva ocena tehnički elementi. 65. 58. 55. I prva ocena za umetnički utisak. 65. 56. 55. Ocena za muziku za 82. 65 bodova za kostime. I idemo na sljedeće društvo. Pošto se ljudi čekaju Kud Goša Smederevska Palanka. Za levačko mužansko nadigravanje. Idemo prvu ocenu za tehničke elemente. Kud Goša Smederevska Palanka. Naziv njihove koreografije bio je iz Levča pođoh i stigo po Gružu i nađo najdražu moju ružu. Može prva ocena za Kud Goša Smederevska Palanka za tehničke elemente. Ali igre iz Gornjeg Ponišavlja. Igre iz Gornjeg Ponišavlja. Kud Goša. 80. Prva ocena 80. Druga ocena 70. 75 tehnički elementi. I prva ocena za umetnički utisak. 75. 75. 70. 73. I idemo na ocenu za muziku. 83 muzika. 75 bodova za kostime, nošnju. Hvala. Nastavljamo. Kulturno-umetničko društvo Vuk Karadžić Temerin za igre iz Studenice. Žiri i kod vas je tako? Na redu, dobro. Prva ocena tehnički elementi. 78. 65. 65. 60. I prva ocena za umetnički utisak. 75. 65. 62. I molimo ocenu za muziku. Koliko ste rekli, proste? 80 bodova muzika. 65 bodova kostim, nošnja. To je bio Kud Vuk Karadžić Temerin.
A sada Podumećko društvo Zlatibor Čajetina za igre iz Šumadije. I molimo prvu ocenu za klub iz Čajetine. 87. 87 prva ocena. 77. 78. I molimo prvu ocenu za umetnički utisak. 84. 76. 76. 80. I molimo ocenu za muziku za Čajetinu. 88 muzika. 75 bodova kostimi nošnja. To je bilo bodovanje klub Zlatibor Čajetina. Sada na redu žiri saopštava svoje rezultate bodova. Putničko društvo Dimitrije Tulcović Beograd za igre Kosovskog Pomoravlja. Molimo prvu ocenu za tehničke elemente. 89. 89.